I Adorjan kraj Kanjiže ima čime da se pohvali kad su manifestacije u pitanju. Naime, ovdašnji domaćini su po 12. put organizovali festival Hurke i Kobasice. Otuda i ovoliki broj učesnika i posetilaca, jer kad nešto živi 12 godina kao što to živi ova priredba, onda to zavređuje pažnju i prava je meka za hedoniste. A mi smo sada rešili da prvo čujemo našeg domaćina Čabu Boršoša. Ove godine 12. put smo organizovali e, međunarodni festival Hurke i kobasice na tradicionalan način. E, nama to puno znači zato što e, u ovaj dan e, dođu poseti u posjeti u Adorjanu preko 10.000 ljudi. E, znači nam i to, znači nam i to da održavamo tradiciju jer ovde takmičenje takmičari se takmiče u pravljenje hurke i kobasice na tradicionalan način. I ujutro tu poči, i danas smo počeli sa tradicionalnom e, svinjokojom, znači nama je najbitnije da, da tradiciju zadržavamo. Pa kao što svake godine, takođe i u ovoj godini podelit ćemo deset hiljada porcije urke i, i kobasice besplatno ovde posjetiocima festivala urke i kobasice. E, nagradni fond e, za najboju ekipu danas je oko dve i po hiljada eura, a pored toga imamo još prva e, tri e, hurke i prva tri kobasice što u iznosi sve skupa ukupno blizu 10.000 eura je nagradni fond. Znate kako, e, ta firma koji nam jednom donirao ovde bilo šta na ovu manifestaciju, ja njih ne moram e, svake godine zvati, oni se javljaju sami, zato što zna, znaju da ovo je non-profit ska organizacija i svaka firma koja donira to dobrovojno donira i mogu vam reći da nije to teško ni organizovati. Učesnici su bili prezadovoljni jer svako je na svoj način pravio ove specialitete koje smo probali i kojima skidamo kapu. Jasno je kao dan da ovaj kvalitet teško može da se nađe u prodavnicama pa i o tom kvalitetu i svemu ostalom vezanim za spravljanje hurke i kobasice razgovarali smo sa takmičarima. Pa pravimo obično uvek dobre kobasice, čim nestane to znači da je dobro, ali svi imamo drugačiji ukus, a sad su se dogovorili u nekom srednjem ukusu, sad stavimo malo paprike, obično mi ne stavimo kući paprike, ali sad stavimo paprike, tako da ide sto biber, beli luk, meso i vidit ćemo šta će biti, hurke! I to mi isto drugačije pravimo, ali opet smo se nakon i tog dogovorili. E, kuvamo to što treba, onda sve meljemo, e, onda ćemo kuvati pirinač, to sve izmešamo i onda solimo, biberimo i vajda neće ništa više ići u to. Pa kod nas u Banatu mi pravim po, po starim receptima, znači meso, dobro meso, kuvano, malo kožure, e, pirinač, so i biber to stavljamo, pomešamo i posle to punimo. I posle pečemo. O mladinci više vole kobajce, a stari ljudi vole i hurke. Znači, po meni hurka je dobra hurka, može da se takmiči sa kobajcom. A ovakve manifestacije ne mogu da prođu bez langoša. Po svačijem ukusu, ima i slatko nutella ili što ste vi rekli sa džemom, ali ima i klasičan sa bejelukom ili pavlaka sir i bejeluk. Širok spektar da izaberete langoša, e, ljudima se sviđa ovo sa kobasicama što pravimo, ima i sa slaninom ili sa piletinom. Proširije svoje ukuse zbog potražne, jer mi smo ovdje u Vojvodini i Vojvođani vole, vole da jedu i oni vole sa mesom i zato smo proširili vidike, su tražili ljudi. Komisije je bilo najteže jer nijanse su odlučivale o najboljima, ali to toliko nije ni važno. Koliko je važno da nešto poput ovog traje i poprima pravi smisao života na selu. Evo šta kaže predsednik komisije. Pa sve zavisi koliko soli stavljaju, koliko kima, znači mora da bude e, začini u, u, u skladu. Znači ne može da bude jedan više, drugi manje, znači mora da bude kako treba. Pa nije lako, ali ispre, znači između svakog zalogaja mi popijemo malo kiselu vodu ili pojedemo malo pače hleba. Ali ako računamo da to dva puta jer moramo i hurke i kobasice da, da probamo. A sad ima 135 ekipa. Nema dileme, Čaba Boršoš je prvi među jednakima u Adorijanu. Skroman, nenametljiv, ali je svih ovih godina vukao prave poteze kao Fischer u najboljim danima. I zavetovao generacijama koje dolaze da čuvaju pravu lepotu festivala, da svake godine u ovo doba Adorjan Krajkanjiže bude stecište najboljih majstora u spravljanju hurke i kobasice. Svaka čast!